Velika sala Skupštine opštine Bogatić bila je mala da primi sve pčelare koji su bili zainteresovani da na seminaru pod nazivom Profesionalno pčelarenje, realnosti perspektive saznaju nešto više o novim trendovima u ovoj grani i razmene dosadašnje iskustva. Velika poseta rezultat je toga što na teritoriji opštine Bogatić postoji 50 registrovanih pčelara koji imaju preko 3000 košnica. Cilj seminara je znači da uputimo naše ljude da se opredele da li mogu da budu, da se bave još nečim osim same poljoprivrede ili da se bave samo sa poljoprivredom. Da oni izvagaju posle ovoga seminara, posle kog će biti i tribina i okrugli sto, tako da znači uopšte cilj Saveza je da se isteraju neke stvari na čista što se tiče ekonomičnosti pčelarenja u Srbiji. Pčelari sa teritorije ove opštine godišnje proizvedu preko 100 tona meda, propolisa, mleča i drugih pčelinjih proizvoda, a kako brojne porodice žive isključivo od ove grane, toliko je i važnost ovakvih skupova veća. Ono što je vrlo važno, to je da svako društvo pčelara mora da uspostavi dobar odnos sa lokalnom samoupravom. Ovde imate primer kako se to radi u ovoj opštini, u susjednim opštinama, međutim, mnoge opštine u Srbiji toga nemaju ili zbog nerazumevanja opštinskih organa, jer i toga ima, ili zbog apsolutne nezainteresovanosti pčelara, jer da bi nešto dobili morate da tražite i da obrazložite, isto kaže načelnik okruga, da snosite i odgovornost za to što ste dobili, da uložite u prave stvari. Seminaru su prisustvovali i direktori Direkcija za poljoprivredu opštine Bogatić i grada Šapca, načelnik Mačvanskog upravnog okruga Svetomir Vešić i brojni gosti iz cele Srbije i Republike Srpske.